Dobro večer, pratite Federaciju danas. Federacija Bosne i Hercegovine dobila je budžet za sljedeću godinu kao i zakon o njegovom izvršenju. Prijedlog budžeta odobrio je Dom naroda federalnog parlamenta, a za budžet su se izjasnila 32 delegata, protiv je bilo 15. Budžet je predložila federalna vlada u ukupnom iznosu od 2 milijarde 598 miliona 862 hiljade i 123 marke, što je 10,7% više od ovogodišnjeg, te za 65 miliona maraka više nego kada je akt bio u nacrtu. Uvećanje je po riječima zvaničnika iz federalne vlade uračunato na osnovu planiranih 65 miliona maraka koji se očekuju od privatizacije, prodaje privrednih društava u kojima federacija ima manjinski udio u strukturi vlasništva. Zastupnici kantona Sarajevo podržali su zakon o unutrašnjim poslovima. Zakonom je predviđeno da komesar provodi kompletnu kontrolu nad budžetom. Osim zakona o MUP-u kantona Sarajevo, zastupnici su se sa 30 glasova za i jednim protiv podržali prijedlog budžeta za 2016. godinu u iznosu od 696 miliona i 292 hiljade maraka. Resorni ministar je istakao kako je budžet reformski te da će kanton dovesti u stabilnu fazu finansiranja. Podsjetio je kako je novu vladu dočekalo 90,5 miliona maraka deficita i da će u naredne dvije godine to biti smanjeno za 50 miliona maraka. Najviše novca iz budžeta, 240 miliona maraka, dobilo je Ministarstvo obrazovanja, dok je samo 2 miliona maraka dobilo Ministarstvo zdravstva. Ovaj budžet je više razvojni nego socijalni. Ako se gleda preko brojki, onda na 97 miliona konvertibilnih maraka, programa i projekata iz oblasti socijale, dolazi oko 110, čini mi se 112 miliona konvertibilnih maraka kapitalnih ulaganja. Zastupnici u Narodnoj skupštini RS-a usvojili su Zakon o radu i Zakon o policiji i unutrašnjim poslovima po hitnom postupku. Za navedene zakone glasalo je 49 zastupnika, dok opozicija nije prisustvovala glasanju. Sinoćnje zasjedanje parlamenta obilježili su i protesti Saveza sindikata RS-a i radnika okupljenih ispred parlamenta, a došlo je i do sukoba sa policijom. Predsjednicu Saveza sindikata RS-a Ranku Mišić po nalogu rukovodstva parlamenta osiguranje je izbacilo iz zgrade. Potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić smatra da je parlament imao informaciju da se priprema nasilan ulazak i demoliranje parlamenta, pa su stoga prema njegovim riječima preduzete sve neophodne mjere bezbjednosti. Stevandić je ponovio da je predsjednica Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić ometala rad parlamenta i da je sve urađeno u skladu sa poslovnikom o radu parlamenta. Na novinarsko pitanje da li je spreman da se izvini predsjednici Saveza sindikata zbog načina na koji je udaljena iz parlamenta, Stevandić je odgovorio: ja sam spreman da izrazim svoje žaljenje što gospođa Mišić je svojim ponašanjem uzrokovala svoje udoljavanje. To nije bila naša volja, nego naša obaveza. Njegovo ukazivanje ili osvrt danas na taj događaj ne zaslužuje moj komentar. Zasjedalo je predsjedništvo Saveza sindikata Republike Srpske i osudilo, kako se navodi, brutalnu i prekomjernu upotrebu sile prema okupljenima ispred zgrade parlamenta, ali i način na koji je predsjednica Saveza sindikata udaljena iz skupštinske sale. Zaključeno je da će Savez sindikata Republike Srpske svim dozvoljenim pravnim sredstvima spriječiti da zakon o radu ne ugleda svjetlo dana. Savez sindikata Republike Srpske će ići u daljnu pravnu borbu kroz obraćanje Ustavnom sudu Republike Srpske za ocjenu ustavnosti i zakonitosti o načinu donošenja ovog zakona. Savez sindikata Republike Srpske zatražio od predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika da ne potpisuje ukaz o stupanju na snagu ovog zakona. Inače, sjednici parlamenta sinoć nisu prisustvovali poslanici opozicionih političkih partija i Saveza za promjene. Zakon su izglasali poslanici vladajuće skupštinske većine. Predsjedavajući Vijeća ministara BiH Denis Zvizdić sastao se u Novom Pazaru sa potpredsjednikom vlade Srbije Rasimom Ljajićem. Tokom sastanka istakli su važnost dobrosusjedskih odnosa kao nužan preduslov za bolju ekonomsku saradnju i razvoj zajedničkog tržišta. Poručili su da je posjeta turskog premijera Ahmeta Davutoğlu Srbiji
važna za ekonomski razvoj regije. Ljajić i Zvizdić su posjetili Novi Pazar nakon što je ranije zbog loših vremenskih uslova otkazana planirana posjeta Davutoğlu-a i premijera Srbije Aleksandra Vučića tom gradu. Ljajić je izrazio zadovoljstvo zbog odličnih ekonomskih odnosa između dviju zemalja i naglasio da su napravljeni konkretni koraci u razvoju trilateralne saradnje Srbija, Turska, Bosna i Hercegovina. Najavio je otvaranje zajedničkog ekonomskog predstavništva Srbije i Bosne i Hercegovine krajem januara u Istanbulu, čije će troškove snositi Ministarstvo ekonomije Republike Turske. A s nama su večeras i kolege iz Zenice. Jasna, koje aktuelnosti donosiš iz ovog kantona? Dobro vam večer iz Zeničkog studija. Okončana je prva faza izgradnje hidrotehničkog objekta Ribnica na površinskom kopu vrtilište Kakanjskog rudnika. Probijen je tunel dužini 2880 metara kojim će biti preusmjeren vodotok rijeke Ribnice. Vrijednost projekta je oko 9,6 miliona maraka, a planirano je da bude završen do oktobra 2016. godine. Na dubini od oko 400 metara pod zemljom spojena je cijev tunela Ribnica, hidrotehničkog objekta od izuzetnog značaja za površinski kop Kakanjskog rudnika. Da doživim, da ugledamo dvije strane koji smo mi kolege radili, jedni s jedni i drugi s drugim. I misli, hoćemo se ikad sresti na ovolikoj daljini. U proteklih dvije godine radovi na ovom objektu su se odvijeli neprekidno, a neočekivane kategorije tla i geološki uvjeti zahtijevali su posebne metode rada. Radilo se sa dvije napadne tačke. Napadna tačka Ptičići i napadna tačka Ribnica. Na čitavom dijelu tunela od 2880 metara nismo imali ni jednu povredu. U ovoj fazi do sad je iskopano cirka 21 milijun kubika, 21 hiljada kubika, pardon. Ugrađeno nekih 10 hiljada kvadrata, tako je, torkir betona, oko 70 tona podgrade. Radove na ovom izuzetno zahtjevnom objektu izvodi jedna domaća kompanija. Angažirano je 60 radnika, uglavnom sa područja Kaknja. Ovu za rudnik Kakanj izuzetno važnu investiciju u vrijednosti 9,6 miliona maraka osiguralo je javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine iz programa za dokapitalizaciju rudnika. Šta znači za rudnik, za površinski kop? Za površinski kop znači biti ili ne biti. Mi do sada imamo u zaostatku oko 40 miliona čvrste jelove mase neodložene. Dakle, kasnimo, a ovaj hidrotehnički objekat će omogućiti da mi po projektu u narednim godinama mognemo da odložimo oko 60 miliona kubika čvrste jelove mase. Nakon što bude završen, ovim tunelom će teći rijeka Ribnica. Sada slijedi ugradnja betonske obloge, a zatim i gradnja brane, zatvaračke komore i brzotoka. Na kraju ovog hidrolanca predviđena je izgradnja mini hidroelektrane. E, na toliko za sada. Vidimo se pred sami kraj Federacije danas. Jasno, hvala za sada. U Sarajevu je održana 37. skupština javnog preduzeća Elektroprivreda BiH, na kojoj je između ostalog donesena odluka o razrješenju članova nadzornog odbora ispred državnog kapitala radi isteka perioda na koji su imenovani, te odluka o izboru i imenovanju novog nadzornog odbora. Na period od 3 mjeseca, tačnije do isteka konkursne procedure, imenovani su Adnan Terzić, Izet Žigić, Milenko Obad, Jakub Dinarević, Kerim Balta i Sead Rešitbegović. Podignuta je optužnica protiv 11 osoba, među kojima su predstavnici uprave preduzeća Lijanovići i Narodne stranke Radom za boljitak, koji su prošle godine uhapšeni u akciji Meso. Tereti ih se za organizovani i finansijski kriminal, neplaćanje poreza, porezne utaje, krivotvorenje dokumenata i pranje novca, zbog čega je Bosna i Hercegovina oštećena za više od 13 miliona maraka. Optuženi se terete da su u periodu od 2007. do 2012. godine, djelujući kao povezana skupina fizičkih osoba i pravnih osoba poduzeća, počinili porezne utaje i neplaćanje poreza, tako što su stalnim osnivanjem novih poduzeća sa minimalnim osnivačkim kapitalom na ta poduzeća prenosili sirovine, proizvode i opremu i nastavljali poslovanje, a stečene višemilijunske porezne dugove ostavljali na ranijim poduzećima.
Tužilaštvo BiH podiglo je optužnicu protiv Velida Hamidičevića, inače zaposlenika u Ministarstvu vanjskih poslova BiH, na poziciji savjetnika za konzularne poslove u ambasadi BiH u Parizu. Optuženog se tereti da je u svojstvu službenika ministarstva počinio koruptivna krivična djela, iskoristivši i zloupotrijebivši službeni položaj s ciljem sticanja imovinske koristi. Na teret mu se stavlja da je osobama koje ne ispunjavaju uslove ipak izdavao putne listove BiH bez redovne procedure provjere podataka, te u zamjenu za novčanu naknadu različitog iznosa, uglavnom od više stotina eura, omogućio izdavanje putnih listova. Na kantonalnom sudu u Sarajevu održano je ročište o odlučivanju produženja pritvora Adnanu Mrkvi i Amelu Ćapini, koji je zatražilo Sarajevsko kantonalno tužilaštvo. Tužilaštvo ih tereti za poreznu utaju, lažne porezne prijave kao i pranje novca. Braniteljice optuženih navele su da su dokazi u ovom slučaju pribavljeni nelegalno te da se oni ne mogu koristiti u ovom procesu. Također za odbranu nije sporno što osumnjičeni imaju dvojno državljanstvo BiH i SAD-a te nema nikakvih osnova da bi napustili ovu zemlju. Osim Ćapina i Mrkve, u akciji Rebus provedeno je krajem novembra za trojicu uhapšenih u istoj akciji Ermina Špilju, Adisa Biberovića i Arifa Malićija izrečene su mjere zabrane kretanja. Danas je potpisan sporazum o međusobnom pružanju pomoći i operativnoj saradnji policijskih agencija u BiH. Sporazum sa SIP-om potpisali su direktor policije Resa Gojko Vasić, direktor Federalne uprave policije Dragan Lukač, šef policije Brčko distrikta Goran Pisić i direktor SIP-e Perica Stanić. Potpisnici sporazuma istakli su značaj saradnje s ciljem što uspješnije borbe protiv svih oblika kriminala i efikasnijeg suprotstavljanja aktuelnim sigurnosnim izazovima. Član predsjedništva BiH i predsjednik stranke demokratske akcije Bakir Izetbegović na novogodišnjoj konferenciji za medije govorio je o događajima koji su obilježili godinu, rekavši između ostalo kako je 2015. bila godina pokretanja procesa integracija, blagog napretka i oporavka. Također je rekao kako se njegovo predizborno obećanje o 1000 novih radnih mjesta u narednih 10 godina pokazalo realnim, ali i nedovoljno ambicioznim. Bosni i Hercegovini je potrebno 100.000 novih radnih mjesta već u toku ovog mandata. I to očigledno nije nedostižan cilj. Bosna i Hercegovina je pokrenuta iz višegodišnjeg reformskog zastoja. Zabilježeni su jasni znakovi ekonomskog oporavka i razvoja, ali je sjenku na te pozitivne procese nanosila uporna opstrukcija koja je dolazila od rukovodstva Republike Srpske, kao i sve ozbiljnije ispoljavanje nasilnog ekstremizma koji je kulminirao terorističkim napadom. A na novogodišnjoj preskonferenciji SDP-a BiH novinarima se obratio predsjednik stranke Nermin Ikšić. Sumirao je rezultate iz protekle godine koji je ocijenio kao najtežu do sada jer nikada bošnjački, srpski i hrvatski političari nisu bili prividno ujedinjeni, a u BiH nikada nije bilo više podjela. Nikšić je naglasio da će SDP kao opozicija aktivno učestvovati u ispunjavanju uslova za brže kretanje BiH prema EU i NATO-u. Poručio je i da je donošenje zakona o radu u federaciji obilježilo ovu godinu kojim su radnici obespravljeni i poniženi. Radnici u cijeloj BiH su poniženi i sve se radi kako bi se izašlo u susret samo vlasnicima kapitala. To je jedini konkretan rezultat vlasti u proteklih godinu dana. A usvojen je i budžet Unsko-Sanskog kantona za sljedeću godinu. Evo, Aleksandra, u kojem iznosu i šta su to sve prioriteti? Tako je, Ena. Iznosi 216 milijuna maraka, 8 milijuna ide na financiranje deficita iz prethodnih godina, 10 milijuna je planirani deficit, a planirano je i kreditno zaduživanje za više od 28 milijuna maraka. Uz zeleno svjetlo od SDA, ASDA i SBB-a, budžet je prošao skupštinsku proceduru. Novca nema za kantonalnu bolnicu, a bit će ga za niže nivoje vlasti, ma koji to nivo bio. Niži nivoje vlasti i mjesna zajednica i određeni fondovi, ali znači ovaj budžet je budžet svih građana kantona. Za ovu svrhu predviđen je grant od skoro 2 miliona maraka, s tim da je zaključeno da isplata krene nakon što vlada isplati za ostale dvije plate budžetskim korisnicima. Za obnovu operacionih sala kantonalne bolnice novca neće biti. Suzdržan kod glasanja za ovaj amandman bio je čak i bivši direktor bolnice. Kad treba glasati da se izdvoje sredstva konkretna za završetak ove centralnog dijela bolnice, dakle da se bolnica vrati u prvobitnu funkciju,
onda nema dovoljno interesa. Odbijeni su i amandmani u vezi sa povećanjem koda za isplatu sudskih potraživanja koji iznosi svega 42 hiljade, a glavnica duga po ovom osnovu je 63 miliona i to bez kamata. Vladi je prigovoreno i zbog nepostojanja socijalnog dijaloga sa sindikatima. Prosvjetni radnici na Unsko-sanskom kantonu imaju manju plaću od prosječne plaće u federaciji. Plaća profesora na Unsko-sanskom kantonu je manja od plaće čistačice u BH Telekom. U narednom periodu će se pokazati da li je budžet kantona socijalni, razvojni ili stabilizirajući. Za sada očigledno je, mnogi s njim nisu zadovoljni. A Gospodarska komora Unsko-sanskog kantona održala je redovitu godišnju konferenciju za novinare u Bihaću. Istaknuto je kako stalni rast bilježi jedino izvoz. Unatoč lijepim željama i nekim službenim priopćenjima, statistike kojima raspolažu u Gospodarskoj komori Unsko-sanskog kantona su neumoljive. Imamo blagi pad industrijske proizvodnje i naročito to je u preradi drveta, osim namještaja, neki 2%, otprilike toliko je pad industrijske proizvodnje. Rast se bilježi u rudarstvu, proizvodnji namještaja, motornih vozila te preradi metala, ali ne i zapošljavanju, ma koliko se na tom inzistiralo. I dalje smo na nivou prošlogodišnje 400 novo nezaposleni i naravno bilježimo i dalje taj negativan trend. Takve pokazatelje i sajam Eko bi teško opstaje, ali se unatoč svemu održao. Od prosjeka 2015. odskače realizacija projekata upravljenih ka poboljšanju poslovnog ambijenta i konkurentnosti, pa planiraju i nove. To je prije svega potpisivanje ugovora sa Gold projektom, znači projekt unapređenja lokalnog razvoja i nastavak projekta Prilika plus, koordinacija ključnih aktera u procesu obrazovanja i zapošljavanja na Unsko-sanskom kantonu. Svi se nadaju da će 2016. donijeti toliko željeni gospodarski rast i približavanje Europskoj uniji. Da cijene rada dosegnu one europske, to se nitko ne usudi ni ponadati. Nije sve tako sivo. Grad Bihać u 2015. bilježi rast zaposlenosti za 1400 samo u prvih 9 mjeseci ove godine. Ena, toliko za danas iz Bihaća. Doviđenja. Hvala kolegama u Bihaću. Aleksandra, doviđenja. Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke u Mostaru je uručilo novčane nagrade za studente koji su ostvarili najbolji prosjek u akademskoj 2014. i 2015. godini. 72 najbolja studenta su nominirale javne visokoškolske ustanove u federaciji. Studenti sa svih fakulteta Univerziteta u Sarajevu, Tuzli, Zenici i Bihaću, Univerziteta Džemal Bjedić i Sveučilišta u Mostaru nagrađeni su za najbolji prosjek ocjena u akademskoj 2014. i 2015. godini. I drago mi je da je netko prepoznao naš rad i da su i najbolja postignuća nagrađena našoj državi kako bi dalje naše studente, prije svega i mene, motivirali za još bolji i uspješniji rad. Svakako da je bilo puno truda i zalaganja da bi se postigao ovakav uspjeh, ali ova nagrada za mene znači mnogo budući da je to još jedna od nagrada koje sam dobila i svakako da mi je drago da se naš trud i zalaganje cijeni i poštuje. Za nagrade je iz federalnog budžeta osigurano 57.600 maraka. Odnosno svaki nagrađeni student je dobio 800 maraka. Čisto da se pokaže mladim ljudima, dakle da i ovdje može pomalo zasjeti ponekad sunce, da se prepozna trud i rad, zaista neko mora pokazati to. Nažalost, ovo jeste simbolično, ali ja mislim da ovim mladim ljudima koji su danas ovdje ovo malo puno znači. Dodjelom nagrada federalno ministarstvo želi istaknuti vrijednost truda, zalaganja i upornosti, te afirmirati izvrsnost u radu budućih akademskih građana. Ekipa iz Zenice posjetila je jednu izložbu. Jasna, o čemu se radi? U organizaciji Islamskog pedagoškog fakulteta u Zenici i Muzeja grada Zenice otvorena je izložba Upoznaj poslanika salallahu alejhi ve sellem autora docenta doktora Esmira Halilovića. Cilj projekta je predstaviti izložbu koja tretira život poslanika Muhameda i osnovne segmente njegove misije. Izložba Upoznaj poslanika salallahu alejhi ve sellem namijenjena je svima koji žele da na jedan moderan, vizualan način upoznaju poslanika i ranu doba islama kroz historijski aspekt.
Imamo eksponate, dakle, koji se vižu svi za život Božijeg poslanika Muhammeda alejselatu vesselam. Prije svega, dakle, imamo tri makete koje su, dakle, rađene u Medini u Saudijskoj Arabiji, posebno, dakle, za ovu izložbu. Imamo jednu maketu koja je rađena u Bosni i Hercegovini. Imamo 39 rola banera, odnosno panoa različitih vrsta. Prikazom života jedne od najznačajnijih historijskih ličnosti Muhammeda alejselam i osnovnih segmenata njegove misije, educirani vodiči upotpunit će posjete svakog pojedinca, naročito organiziranih grupa. Najavljeni su dolasci učenika iz Zavidovića, Maglaja i Kaknja. Zadatak vodiča, dakle nas petorice ukupno zajedno sa autorom izložbi, da provedemo zainteresovane posjetioce, grupe, kao što su nam se već najavile neke škole i tako dalje, dakle grupne posjete, dakle da ih provedemo kroz celokupnu izložbu i uputimo u stvari u sam sadržaj tih banira. Nakon postavke u Sarajevu, gdje je izložbu pogledalo više od 10.000 posjetilaca, izložba će u Zenici biti otvorena narednih 10 dana. Iako postoji brojni pozivi iz inozemstva, cilj je izložbu predstaviti prvenstveno u bosansko-hercegovačkim gradovima. To bi bilo sve od nas za večeras. Doviđenja. Jasna hvala i doviđenja. Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo saopćilo je da od 30.12. tačno u ponoć na snagu stupa plan interventnih mjera u slučaju prekomjerne zagađenosti zraka, što podrazumijeva i zabranu kretanja automobila čiji motori imaju normu manju od Euro 3. I iz MUP-a najavljuju pojačane mjere kontrole automobila s naglaskom da se zabrana ne odnosi na vozila policije, inspekcije, Ministarstva odbrane, javnog gradskog prijevoza, vozila sa diplomatskim tablicama i vozila za hitne intervencije. Evo i kako će vrijeme biti sljedećih dana. Sutra će u Botnji biti pretežno oblačno vrijeme. Prije podne sa slabim snijegom ili kišom. Magla je moguća po kotlinama u centralnim i istočnim područjima. U Hercegovini pretežno sunčano. Jutarnja temperatura od minus 5 do 0, na jugu do 5, dnevna od minus 2 do 3, na jugu zemlje do 11 stepeni. Meteorolozi za četvrtak prognoziraju dugotrajnu maglu u Bosni, Ukrajini pretežno oblačno, a u Hercegovini sunčano vrijeme. U petak u cijeloj zemlji oblačno vrijeme. Bilo je to sve od ekipe Federacije Danas. Hvala što ste nas gledali. Prijatno večer.